Luksuzni Petram Resort and Residences u Savudriji, novi svetionik Istre. Ovaj turistički real estate kompleks pruža spoj elegancije, komfora i ekskluzivnih sadržaja za nezaboravno iskustvo tokom cijele godine. Sa najvećim infinity bazenom u Evropi, plažom, vrhunskim restoranima i golf terenom na domak kompleksa, u Petramu smo kreirali savršeno utočište za idealan odmor. Slavimo budućnost, 40 godina MK Group. Najbolje tek dolazi.